rukometaši grupa Centar sastaju se od rukometalac Gore Ljevane i rukometni klub Sloga iz Petrovca na Mali. Ekipa Sloga nastupa u sljedećem sastavu. Sa brojem 6, kapiten Dušan Drujić, broj 3, Filip Stanisavić, 4, Aleksa Zvijić, 10, Nikola Glasnović, 11, Uroš Nedović, 12, Darko Dimitrijević, 16, Stefan Bogdanović, 17, Vladimir Dimić, 18, Nemanja Stanisavić, 20, Danilo Milenković i 22, Nikola Šnjević. Rukovodila se tiče Ivan Jerković. Trener Miroslav Radanović, tehnički rukovodioci Đorđe Marković i Nenad Bogosavljević. Rukometalac Gorenje, sabran dva kapiten Ivan Radovićić, jedan Miroslav Simeunović, tri Aleksandar Goštić, četiri Nikola Krstić, pet Peja Milinković, šest Kosta Krunić, sedam Miloš Krujičić, osam Miroslav Andrić, 9. Branko Jevrenović, 10. Tomo Tejić, 11. Petar Selaković, 12. Krsta Đerić, 13. Andrija Pantić, 14. Marko Čašić, 15. Nikola Nikolić, 17. Aleksa Žarković, rukovodilac ekipe Zoran Krunić, trener Dragomir Čašić, ovu utakmicu sude Aleksandar Cvetićanin i Dušan Purić, obojica iz Beograda. Delegat Saša Pavlović, Varivo. Dežurni lekar, doktor Zoran Živković. Zapisničar Lidija Lojo. Merilac vremena, Đorđe Petrović. Poštovane dame i gospodo, drage gledalce, u duhu fair igre, a iz poštovanja prema svim sportnicima, službom ulicima i studijama, ljubazno vas molimo da pružite podršku vašoj ekipi na fair i sportski način i tako stvorite pozitivnu atmosferu u rukometnom sportu. Oficijalni speaker, oficijalni sponsor prve lige Srbije, grupa Centar, kompanija Voda Voda.
Yeah!
7, 17 minut. Thank you.